pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Savezne Republike Nemačke Aksela Ditmana, koji je podržao način na koji Srbija postupa sa izbeglicama, saopštila je vladina kancelarija za saradnju s medijima. Nemački diplomata je, kako se navodi, izrazio i podršku nastavku evropskih integracija Srbije. Premijer Vučić zahvalio se nemačkom ambasadoru na podršci i zamolio za dolazak većeg broja investitora iz Nemačke u Srbiju. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je da je Srbija neće imati nikakvih problema sa izbeglicama. Srbija će na lep, domaćinski, gostoljubiv način da tretira izbeglice i nikakvih problema mi sa izbeglicama nećemo da imamo u Srbiji. Mi imamo problema sa neodgovornim zemljama koje misle da mogu da se iživljavaju nad Srbijom i koje misle da mogu da uvode sankcije preko noći za Srbiju i koji misle da mogu da uništavaju našu ekonomiju. Sa njima imamo problem. Sa izbeglicama nikakav problem nemamo i nećemo ga imati. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, izjavio je danas da je u posljednje dve godine vlada Srbije načinila velike pomake u cilju privlačenja novih investitora. On je na konferenciji Beogradski investicioni dani rekao da takvu politiku sve članice Evropske unije prepoznaju i istakao da je ključni prioritet Evropske unije pružanje podrške Srbiji na putu ka Evropskoj uniji. Posljednje dve godine, kako je naveo, očito je usvajanje niza ključnih zakona za koje su lobirali i pripadnici međunarodne zajednice, a to su zakon o radu, stečaju, restrukturiranju i privatizaciji. To je stvorilo jednu novu situaciju i odrazilo se na stav svih 28 članica Evropske unije da podrže reforme koje su preduzete i koje se nastavljaju u Srbiji, istakao je Davenport. On je rekao da je veoma važno regulisanje pitanja restitucije, koja će između ostalog omogućiti predvidivost investitorima, ali da je ulagačima podjednako važna reforma javne uprave kao i veća efikasnost lokalnih samouprava. Starobanovčani će uskoro dobiti komforna i uređena parking mesta ispred groblja, što je prethodno urađeno i u ostalim naseljima u opštini Stara Pazova, potvrdio je u izjavi za Radio Televiziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Na lokaciji kod groblja grade se pored parkinga i stajališta za autobuse kako ne bi dolazilo do zadržavanja saobraćaja, kao i pešačka staza sa rasvetom. Završetak ovih radova očekuje se krajem oktobra, kada će biti otvorena i obnovljena kapela na čijoj rekonstrukciji radi javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova, što nam je potvrdio i direktor ovog javnog preduzeća Jovica Gagrica. Javno-komunalno preduzeće Čistoća radi i na proširenju groblja u Staroj Pazovi, o čemu ćemo izveštavati u informativnim emisijama narednih dana. Saobraćaj na rekonstruisanom desnom železničkom koloseku na deonici Golubinci-Ruma pušten je danas u rad, a to će stvoriti mogućnost da se vozovi na toj deonici kreću brzinom od 120 km na čas. Rekonstruisanu deonicu u dužini od 19 km i 700 metara, na kojoj je dosadašnje ograničenje iznosilo 30 km na sat, danas su obišli dizel motornim vozom ruske proizvodnje potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin i predsjednik ruske železnice Oleg Belozjorov. Time je ova deonica puštena u saobraćaj. Od 1. oktobra prirodni gaz za javno snabdevanje, koji isporučuje gas Feromont, bit će jeftiniji i jedan kubni metar sa PDV-om koštaće 43 dinara i 50 para, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Milan Gavran, direktor ovog staropazovačkog javnog snabdevača. Treće pojeftinjenje gasa u tekućoj godini rezultat je promjene vrednosti srednje kursa dolara i promjene cena derivata nafte na svjetskom tržištu. Gavran je izrazio nadu da će ova cena ostati čitave predstojeće grejne sezone, da će snabdevanje gasom biti uredno i upozorio korisnike na zakonsku obavezu kontrole unutrašnje gasne instalacije i trošila. U organizaciji opštine Stara Pazova u saradnji sa Nemačkom, a sprovedeno od strane GIZ-a, Nemačke organizacije za tehničku saradnju, danas je u Skupštinskoj sali u Staroj Pazovi organizovana prezentacija na temu mala biogaz postrojenja za farme srednje veličine u Srbiji kao dodatni izvor prihoda. Cilj predavanja jeste implementacija inovativnih projekata bioenergije kroz identifikaciju projekata i potencijalnih investitora za sisteme grejanja na bioenergiju u javnim zgradama, biogaz postrojenja za proizvodnju toplotne
toplotne energije za industrijske potrebe, savjetovanje u domenu projektovanja postrojenja i projektnog koncepta. Predavanje je bilo interaktivno jer su vlasnici ovakvih postrojenja iz Njemačke kroz diskusiju i primjere svojih farmi i postrojenja izneli praktična iskustva i odgovarali na sva pitanja zainteresovanih građana. Crveni krst Stara Pazova i Institut za transfuziju krvi organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će biti održana 24. septembra ispred zgrade opštine Stara Pazova, gde će i biti parkiran transfuziološki autobus i to u vremenu od 8 do 14 časova. Sljedeća akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana 27. septembra u Novoj Pazovi u prostorijama svečane sale osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Punoletni građani, ljudi dobre volje, sportisti i dobrovoljni davaoci krvi, ali i svako ko želi, može doći ispred zgrade opštine da daruje ovu dragocenu tečnost onima kojima je najpotrebnija. Da bi pomogla mladim ljudima da se lakše nose sa svakodnevnim problemima, Opštinska kancelarija za mlade ovog proleća je počela sa psihološko-edukativnim savjetovalištem. Koordinatorka kancelarije Nadežda Hadrik zadovoljna je odzivom i učešćem u radionicama koje vodi psihološkinja Gordana Jovančević. Ove i naredne nedelje u radionicama učestvuju srednjoškolci. Vesti sporta. Srpska teniserka Jelena Janković uspešno je startovala na WTA turniru u Guangzhou. Jankovićeva je u prvom kolu pobedila Ruskinju Jelenu Vesninu sa 7-6, 6-3. Jankovićeva je kao četvrti nosilac opravdala ulogu favorita i posle više od 2 sata došla do trijumfa. Njena naredna protivnica biće pobednica meča Shuai Zhang, Francesca Schiavone. Za sam kraj vremenska prognoza. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i još toplije. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar, povremeno i jak. Minimalna temperatura 14, a najviša dnevna 28 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.